vozila na alternativni pogon sve češće se mogu vidjeti i na hrvatskim prometnicama. Odnedavno su i na hrvatskom tržištu prisutni električni skuteri pod imenom Emco. Ova njemačka marka na hrvatskom tržištu nalazi se i u salonima tvrtke Global Plus, koja svoj prodajni salon popunjava i bogatom ponudom električnih skutera ovog proizvođača. Emco u svojoj gami ima tri skupine električnih skutera, Retro, Classic i Sport. Razlikuju se po snazi agregata i kapacitetu baterija, te naravno po samoj koncepciji, odnosno po veličini kotača, te vizualnom stylingu prilagođenom različitim ukusima kupaca. Treba napomenuti da čak i najslabiji Emco skuteri pružaju performanse poput onih kod klasičnih skutera do 50 kubičnih centimetara. Minimalni domet s jednim punjenjem struje iznosi 50 km, dok se dodavanjem još jedne baterije taj domet dvostruko povećava. Punjenje baterije traje 2 sata, a životni vijek baterije trebao bi se kretati oko 1000 punjenja. Osim što su ovi električni skuteri potpuno ekološki prihvatljivi, donose i značajnu uštedu po pitanju potrošnje. Naime, za prelazak 100 km s ovim skuterima potrebno je izdvojiti svega nekoliko kuna, pa uz cijenu umanjenu za državne subvencije, jasno je kako bi u bliskoj budućnosti električni skuteri trebali osvajati sve veći dio tržišta.